Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 3. mart 2022. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su u efikasnoj akciji zaplenili oko 319 grama praha za koji se sumnja da je heroin i uhapsili D.J. starog 36 godina, osumnjičenog da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u Novoj Pazovi u dvorištu njegove kuće u šupi i njegovom automobilu Audi pronašla više kesica sa prahom za koji se sumnja da je heroin i digitalnu vagicu sa tragovima droge. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. U nastavku pregled vesti iz sveta. Ratna dejstva u Ukrajini nastavljena su 8. dan. Snažne eksplozije čule su se u Kijevu i drugim ukrajinskim gradovima tokom noći i jutra, javlja BBC. U sukobima je stradalo najmanje 227 civila, ali se strahuje da je taj broj daleko veći, saopštile su Ujedinjene nacije. Moskva je prvi put zvanično potvrdila kolike su žrtve u ruskim redovima, 498 mrtvih, 1597 ranjenih. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u obraćanju javnosti povodom razvoja situacije u Ukrajini da su tektonske promene na svetskoj političkoj sceni, a Srbija se nalazi u teškoj situaciji. Srbija se na sednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija pridružila osudi napada na Ukrajinu. U tekstu se nisu pominjale sankcije, rekao je Vučić. On je istakao da je Srbija jedina zemlja na teritoriji Evrope koja nije uvela sankcije Rusiji. Slede vesti iz zemlje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa državnim ministrom u vladi Ujedinjenog kraljevstva, zaduženim za energetiku, Gregom Hetsonom, o jačanju bilateralne saradnje, pogotovo u oblasti energetike, kao jedne od grana svetske ekonomije koja je poprimila ključni značaj na globalnom nivou. Srbija je posvećena realizaciji mera u cilju daljeg razvoja zelene agende kao i povećanju energetske efikasnosti koja bi obezbedila nesmetan razvoj ekonomije, ali i zdravu životnu sredinu. Istakao je predsednik i dodao da je Srbija osmislila strategiju i odredila finansijska sredstva koja će na odgovoran način i uz ozbiljan strateški pristup države dugoročno rešiti brojne izazove u oblasti rešavanja problema izazvanih klimatskim promenama. Srbija će do 1. juna dobijati gas iz Rusije po ceni od $270 za 1000 metara kubnih, kao što je i dogovoreno, a do 1. juna verovatno ćemo se tom zemljom potpisati novi desetogodišnji ugovor o dostavljanju gasa, izjavio je direktor Srbijagasa Dušan Bajatović. On je za Tanjug rekao da cena gasa nikada nije bila visoka, kolika je danas, iznosi oko $2200 za 1000 metara kubnih i dodatno da će Srbija u narednom periodu imati dovoljno gasa. Pratimo i situaciju sa koronavirusom. Poboljšava se epidemijska situacija u Srbiji. Smanjuje se broj pacijenata na bolničkom lečenju, ali i dalje su četvorocifreni brojevi novozaraženih i mnogo je preminulih. Krajem ove nedelje biće 2 godine od kako je saopšteno da je i u Srbiji potvrđen prvi slučaj koronavirusa. Prema poslednjem preseku, koronavirus je potvrđen kod još 2620 osoba od 15.000 testiranih uzoraka. Iz policijske stanice Stara Pazova apeluju na sve građane opštine da ne prelaze prugu, naročito ne u Staroj Pazovi, na mestima gde nije predviđen prelazak iste. Novoizgrađeni prolaz na železničkoj stanici je u funkciji i građani ga mogu koristiti za bezbedan prelazak. Apel upućuju iz razloga što je primećeno da veliki broj građana nedozvoljeno prelazi prugu na kojoj se svakodnevno vrše aktuelna testiranja brzih vozova i koja će potrajati još naredne 2 nedelje. Nedozvoljenim kretanjem prugom građani ugrožavaju svoj život i zakonom kažnjivo delo. Takođe, IRŽD International je izdao upozorenje da je zbog testiranja strogo zabranjen pristup trećim licima na ovoj deonici pruge.
Humanitarne akcije za prikupljanje sredstava za lečenje Stefana Subotića iz Belegiše se nastavljaju. I posle 5 godina Stefan se hrabro bori sa limfoblastom leukemijom uz podršku brojnih humanih ljudi. Nakon uspele terapije kart ćelijama, Stefan je vraćen iz nemačkog Kila u bolnicu u Flensburgu i čeka buđenje koštane srži. U subotu, 5. marta, bit će održan koncert orkestra Tamburica Pazova sa prijateljima pod nazivom Svi za Stefana. Osim muzičara nedavno osnovanog orkestra, nastupit će i novoformirana ženska pevačka grupa, kao i brojni gosti, muzičari i solisti. Koncert Svi za Stefana počeće u 19 časova. U Staropazovačkoj pozorišnoj sali, a cena ulaznice je 250 dinara. Sutra prolazno na oblačenje koje će ponegde na severu usloviti slabu kišu. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od -4 do -1 stepen, a najviša od 6 do 9 stepeni. I toliko za večeras u našim vestima. Hvala na pažnji.